danas se zvanično počeo sa radom azil za pse. Nastavljaju se radovi u poljoprivrednoj školi. Sjajan uspjeh mladog atletičara Mihajla Mandića. U četvrtak veoma toplo, temperatura do 35 stepeni. Poštovani gledalci, vi pratite žurnal. Zbog mogućih oboljevanja od crevnih infekcija prouzrokovanih hranom u ovim vrelim letnjim danima, Centar za kontrolu i prevenciju bolesti Zavoda za javno zdravlje Pančevo upozorava građane da treba da budu oprezni, a prevencija je na prvom mestu. To znači redovno pranje ruku, izbjegavanje konzumiranja nekuvanog mesa, nepasterizovanog mlijeka i soka, hranu čuvati i tretirati čistim posuđem, kontrolisati rok trajanja namirnica i obavezno čuvati hranu u frižideru. Do jula ove godine na teritoriji Južnog Banata iz grupe infekcija prouzrokovanih hranom prijavljene su dve epidemije. Jedna porodična epidemija salmonele u Vršcu sa 4 obolele osobe koje su konzumirale termički neobrađena jaja i jedan u Kovinu također sa 4 obolele osobe koje su najvjerovatnije konzumirale majonez od termički neobrađenih jaja u kiosku brze hrane. U Vršcu je danas zvanično počeo sa radom azil za pse. Reč je o objektu od oko 700 kvadratnih metara u kome će dosadašnji psi lutalice biti trajno zbrinuti. Ovako su nas pozdravili prvi stanari azila za trajno zbrinjavanje pasa lutalica. Gazdovanje azilom, koji je uređen po svim standardima i propisima koje propisuje pravilnik o zbrinjavanju pasa lutalica, povereno je komunalnom preduzeću 2. oktobar. Kapacitet ovog ograđenog dela je trenutno oko 500 pasa, s tim što vidite da ima prostora za samo proširenje. Ovde ima 4000 kvadrata, oko 500 kvadrata pod krovom, tako da ima dosta prostora za sve pse lutalice. Smisao tog čišćenja centra grada od pasa lutalice nije da se tim kučićima stvore neki loši uslovi. Ideja je bila da se ulože sredstva i da se u skladu sa zakonom, pravilnicima, tim psima omogući da ovde borave do kraja svog života u nekim prilično humanim i korektnim uslovima. Kažem, sve u skladu sa zakonom. Sada trenutno, kao što su kolege rekle, imamo mogućnost 500 kučića odjednom da smestimo, a imamo prostora da se proširimo do nekih 1000 komada. Lokalna samouprava plaćala je više od 5 miliona dinara godišnje na ime odšteta građanima za ujede pasa, što je nešto manje od iznosa koji je utrošen za otvaranje azila. Uglavnom smo išli na van sudska poravnanja gde su ljudi pristajali na duplo manje iznose uglavnom nego što bi možda dobili posle suđenja i sudskih troškova. Nisu samo u pitanju pare, pre svega u pitanju je stres koji su ti ljudi pretrpeli i šteta koju su imali i ja sam jako sretan i zadovoljan što smo mi danas ovo ovde uradili. Vršački azil za pse lutalice, kako nam je ranije rečeno, praktično je prošireni kapacitet prihvatilišta, gde postoje svi uslovi za medicinsku negu i veterinarske intervencije. Procena je da u ovom trenutku na gradskim ulicama ima više od 500 pasa lutalica koji će nakon zbrinjavanja u prihvatilištu biti trajno smešteni u azilu. U poljoprivrednoj školi Vršac u toku je zamena električnih instalacija i to je samo jedan od poslova koji će tokom letnjeg raspusta biti urađeni u ovoj školi. Osim što će u novu školsku godinu ući sa potpuno novim enterijerom, poljoprivredna škola će od septembra imati i novu laboratoriju za hemijske vežbe, namenjenu učenicima prehrambenog smera. Mi smo imali ozbiljan problem kod prehrambenih tehničara u vidu toga da je hemijska laboratorija potpuno bila dotrajala, devastirana potpuno, jednostavno više nije mogla da se koristi i sama nastava je bila i vežbe iz hemije su bile tako reći onemogućene. Mi smo sredstvima, pokrajinskim sredstvima, uspeli da obezbedimo sada tu laboratoriju. To je iznos od 360.000 dinara. Laboratorija je naručena, tako da u narednih mesec dana očekujemo da je laboratorija stigne i od 1. septembra će i prehrambeni tehničar imati nastavu onako kao što zaslužuju. Pored nabavke laboratorije i sobstvenih sredstava, škola rešava neke od problema na ekonomiji i celokupnom prostoru škole koji se rasprostire na oko 20 hektara. Jedan od njih je i postavljanje ograde. Kapije smo naručili, one se trenutno prave i to ćemo od sobstvenih sredstava, jer tako onime što smo zaradili sa ekonomije, da napravimo.
Ove godine opština Vršac je za radove u poljoprivrednoj školi, među kojima je i aktuelna zamena električnih instalacija, opredelila nešto više od 8 miliona dinara. U akciji Čep za hendikep na Egzitu je prikupljeno preko 30.000 plastičnih čepova. Akciju Udruženja paraplegičara i kvadriplegičara Banata iz Zrenjanina podržali su Svim srcem, Hemofarm fondacija i Festival Egzit. Od novca zarađenog prodajem čepova omogućit će se nabavka dvoje toaletnih kolica namenjenih članovima i članicama ovog udruženja. Podrška fondacije Hemofarm se ne zaustavlja ovdje. Sve tri instalacije sa tvrđave bit će predstavljene u Zrenjaninu, Vršcu i Beogradu. Od početka akcije Čep za hendikep od kraja 2012. godine, zahvaljujući prikupljenim čepovima, omogućena je nabavka 17 lako aktivnih kolica, 8 sobnih kolica, 4 hodalice, kao i veći broj pomagala. U Privrednoj komori Srbije je održan okrugli sto suzbijanje sive ekonomije na tržištu žita, mlinskih i pekarskih proizvoda. U sektoru mlinskih proizvoda, odnosno tržištu žita, mlinskih i pekarskih proizvoda, prisutan je visok nivo sive ekonomije, što je posledica sistemskih propusta neuređenog tržišta. To nije dobro za državu, ali najveću štetu imaju proizvođači i potrošači, rekao je Žarko Galetin, direktor produktne berze Novi Sad. Opšte je prisutna pojava nakupaca koji dolaze bukvalno na parcele, na njive, nude gotov novac i nude neke pare po ceni koje je ispod svake tržišne cene. U takvim uslovima se najlošije snalaze mali poljoprivredni proizvođači koji često nasedaju na takve ponude. U svakom slučaju ću uputiti apel da se država ponovo pozabavi problemom donošenja zakona o robnim berzama, donošenje što je jedan, samo jedan segment, jedno parče tog opšteg tržišnog mozaika, jedan segment u rešavanju tog sistemskog problema uređenja tržišta. Tržišna inspekcija prati kretanje žita, odnosno pre svega brašna koje nije obeleženo evidencijonom markicom, koja je jedan od mehanizama da se isprati legalnost proizvoda. Pekare koje dobijaju nelegalno brašno praktično se bave sivom ekonomijom. Jako mali broj nesaveznih proizvođača brašna se odlučuje da prometuje brašno, znači bez evidencijalne markice, odnosno da ga prometuje u toj sivoj zoni. Intenzivne su kontrole, ne odustajemo već čitav niz godina u kontrolama po ovom pitanju i mislim da su rezultati dobri. Postoji čitav niz mehanizama, znači drugih, gde se siva ekonomija u ovoj branši javlja, počev od neprijavljenih radnika u malim pekarskim pogonima, o žitu koje se kreće nekim nelegalnim putima, ali to je deo priče koji neke druge službe državne sankcionišu rade. Okrugli sto organizovan je u vreme završetka žetve, kako bi se još jednom ukazalo na značaj praćenja žita i proizvoda od žita, gde se dešavaju brojne nepravilnosti. Obzirom da u Zavodu za transfuziju postoji deficit za svim krvnim grupama, Gradski odbor Lige socijaldemokrata Vojvodine poziva sve svoje članove i simpatizere koji žele da učestvuju u akciji dobrovoljnog davanja krvi da se jave na telefon 064 8070 692. Akcija je predviđena za četvrtak ili petak u zavisnosti od broja prijavljenih. Rok za prijavu za vaučere za odmor u nekom od ugostiteljskih objekata u Srbiji produžen je do 15. oktobra. Rečeno je danas u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacije. Vaučeri u iznosu od 5.000 dinara mogu da se koriste od 1. augusta do 20. novembra. Do sada se za vaučere prijavilo oko 5.000 građana, a u budžetu Srbije je obezbeđen novac za podelu 100.000 vaučera. Klub likovnih umetnika Paja Jovanović poklonio je opštini Vršac 10 slika, koje su nastale u okviru likovne kolonije Vršački zamak, simbol našeg grada. Vršačka kula oduvek je bila inspiracija umetnicima. Turski putopisac je napisao da se tvrđava nalazi na jednom bregu koji dopire do neba. Izgrađena je u obliku badema i to je lepa građevina od kamena sa koje se može videti u daljinu 7 dana konaka. U maju ove godine kula je bila inspiracija vršačkim umetnicima koji su se tada okupili u likovnoj koloniji u kojoj su učesnici bili i đaci osnovne škole Vuk Karadžić. Radove nastale na koloniji umetnici su poklonili opštini Vršac. Reč je o 10 slika vršačkih akademskih slikara. Radi se o ulju na platnu, 50 puta 70 je format. To je veoma lep gest, inače rađen je u okviru kolonije Vršački zamak, simbol našeg grada. Vršačku kulu kao motiv naslikali su Đura i Adela Pavkov, Jelena Vragović-Cvetković, Aleksandar Popov, Filip Daćevac i Radmila Toseki.
Takođe pozivam sve slikare, ukoliko žele da daju svoj doprinos opštini Vršac, da ulepšamo ovu lepu zgradu, jer nameravamo da ih uravnimo i da one ulepšavaju našu opštinu, da i oni daju svoj doprinos, jer zaista u Vršcu ima jako puno dobrih i kvalitetnih umetnika. Inače, likovna kolonja Vršački zamak, simbol našeg grada, organizovana je u saradnji opštine Vršac i kluba likovnih umetnika Paja Jovanović povodom svečanog otvaranja Vršačke kule. U nastavku sledi vesti iz sporta. Na prvenstvu Srbije koje je održano u Kragujevcu, Mihajlo Mandić, član atletskog kluba Atina iz Vršca, ostvario je sjajan uspeh i tim povodom danas je u prostorijama Sportskog saveza održana konferencija za medije. Mihajlo Mandić, član atletskog kluba Atina iz Vršca, osvojio je zlato i srebro na prvenstvu Srbije za starije pionire, i to zlatnu medalju u trci na 100 metara sa vremenom 11,66 sekundi i srebrnu medalju u trci na 300 metara sa vremenom 37,44 sekunde. 300 metara mi je bilo teže od 100 metara, zato što je ipak duže, a i mora više da se potrudim. Mada sam imao dve trke na 100 metara, ali konkurencija je bila jaka, na 300 metara, na 100 metara i nije bila jaka konkurencija. Prema rečima trenerskog tandema Srđan Jovanović i Živko Perić, ovaj rezultat koji je usledio nakon velikog truda i zalaganja predstavlja jedan od najboljih u regionu bivše Jugoslavije za 2000. godište. Ono što je posebno važno, znači ja sam malo sada na internetu gledao, rezultat Mihajla Mandića je drugi po vrednosti u bivšoj Jugoslaviji. Jedan dečko iz Slovenije trčao 11.42 i jedan iz Hrvatske 11.70. Znači to je veoma bitno, pritom da Mihajlo nije planiran, znači u nekom našem trčadu, za klasičnog 100 metraža. Sada samo mi malo teneri bit ćemo na slatkim mukama, gde ćemo ga staviti, vremeno će se pokušati i na 200 i 400 metara kao i do sada, i pronaći odgovarajuću disciplinu. Ove medalje, ova postignuća koje je Mihajlo ostvario, su pokazatelji postojanja talenata, o čemu smo i pričali prošle godine, kad je Vlajić bio ovde. A ova staza koja je napravljena već daje svoje rezultate. Evo ga jedan, vrlo brzo će, znači već do godine, možda i ove godine već neko iskoči, ticam okolnosti, ja mislim da do sada nije se pojavio, ali će da iskoči, da pokaže se još je neko. Znači, talenata ima, uslovi su unapređeni, što govori o tome da će Vršac dobiti nove šampione. Mihajlo je vredan, voli atletiku, voli da se takmiči, ima srce borca, što je neophodno za šampiona. Što je najbitnije ovde, da je on bitno popravio svoj lični rekord u odnosu na prošlu godinu. To što je sada prvi, to su još pionirske selekcije, to još nije ništa. Mi gledamo u njemu seniora, hoćemo seniora šampiona. Nakon sjajnog rezultata, Mihajlo započinje pripreme već za naredno takmičenje, a to je Kup Srbije, finale Kupa koje će biti održano u septembru, sa kojeg, kako je i sam naveo ovaj mladi perspektivni atletičar, očekuje prvo mesto. Sportski savez Vršca u saradnji sa Savezom za školski sport Srbije pod pokroviteljstvom Ministarstva za sport i omladinu od četvrtka 16. jula organizuje sportske igre mladih, najveći projekat za decu i omladinu, čiji je osnovni cilj promocija zdravog načina života i prijateljstva. U okviru projekta sutra od 9 sati biće odigran teniski meč na terenima Omladinsko-teniskog kluba Polet. U petak 17. jula od 9 sati u centru Milenijum biće odigrana odbojkaška utakmica. U isto vreme na gradskom stadionu učesnici će se nadmetati u atletskim disciplinama, dok će od 20 sati u centru Milenijum biti odigrana rukometna utakmica. U subotu 18. jula od 19 sati u Porti će biti održan turnir u malom fudbalu. Druga vršačka ulična olimpijada sportom do uspeha svečano će biti otvorena sutra od 20 časova na gradskom trgu. Organizatori iz Unije studenata Vršca će prigodnim programom pozdraviti okupljene građane, ali i sve sportiste koji će se narednih dana takmičiti u okviru ove masovne sportske manifestacije. Svečano otvaranje će upotpuniti nastupi Emilije Đonin i Aleksandra Zavišina, nakon čega će se održati žreb za turnir u basketu. Vršačka ulična olimpijada trajeće 10 dana od 17. do 26. jula, a Vršani će imati priliku da se takmiče u 6 sportova. Slede i servisne informacije. Sutra će zbog radova na mreži bez struje ostati deo potrošača.
16. jula u vremenu od 8 do 10 sati bez struje će ostati sledeće ulice: Zmaj Jovina od broja 64 do 88, od 92 do 110, od 67 do 89 i od 93 do 107. Trg Andreja Lukića od broja 1 do 17, Pop Marinkova od broja 30 do 52 i 29, Zagorke Mali Vuk od broja 1 do broja 14, Filipa Višnjića od broja 2 do 6 i od 1 do 15, Bregalnička od broja 80 do 116 i od 85 do 119, Samoposluga na Trgu Andreja Lukića, kao i Kapela i Gradsko groblje. U vremenu od 10.30 do 12 sati bez struje će ostati stambene zgrade u Hemogradu na Trgu cveća, brojevi od 1 do 11, ulica Katalp broj 3 i 4, Kaštel 1, Toplana u Hemogradu. U vremenu od 13 do 14 sati bez struje će ostati naseljena mesta Kuštelji i Vojvodinci, dok će u vremenu od 8.30 do 13 sati u Banatskoj Subotici nestanak napona uslediti u ulici Karaška celom dužinom. Nestanak napona će uslediti zbog radova na godišnjem remontu trafostanice, popravci visokonaponske opreme, kao i na podizanju novih betonskih stubova. U Srbiji sutra sunčano i veoma toplo, vetar slab do umerenih istočnih pravaca. Minimalna temperatura od 15 do 20, maksimalna dnevna od 31 do 35 stepeni. U Vršcu sutra do 32 stepena. I na kraju podsjećanje da emisiju Žurnal televizije Banat, kao i naše najnovije vesti, možete gledati na našoj Facebook stranici kao i na portalu e-Vršac. Pratili ste Žurnal, hvala na pažnji, prijatno.